Članovi nezvanične svjetske vlade, tačnije skup bankarskih krvopija i ratnih huškača, evroatlantskih lobista i državnih službenika i ove godine 23. maja 2022. na Svjetskom ekonomskom forumu u švajcarskom Davosu pokazali su svoje zločinačko lice. Tragaju za investicionom podrškom Ukrajini, prete Rusiji, razmatraju kako da male i već počinjene učinje još manjim i slabim. Marioneta nezvanične svjetske vlade Emmanuel Macron, reizabrani predsjednik Francuske republike, neposredno nakon pobjede na posljednjim izborima, požurio je da predstavi niz novih starih planova ove zločinačke organizacije, neformalne grupe bez međunarodno pravnog legitimiteta, koja danas odlučuje o sudbini čitave planete. Jedan od tih planova u gruboj verziji izgleda ovako. Europska unija će se transformisati u savez država, doći će do federalizacije do sadašnje Europske unije, što znači da će mnogi njeni akti biti suspendovani, pre svega Šengenski sporazum, kojim je garantovano slobodno prelaženje granica građana svih zemalja članica. Plan podrazumeva i širenje te federalne Evrope na takav način da će zemlje takozvanog Zapadnog Balkana dobiti status pridruženih članova. Posebnim aktom, usred te pandemije federalizacije, planirana je regionalizacija Srbije, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, ali ne i Albanije, koje je prećutno odobreno da bude zastupnik samoproglašenog Kosova u Ujedinjenim nacijama. Pomenutim planom predviđen je i povratak Ujedinjenog kraljevstva, odnosno Velike Britanije, u tako federalizovanu Evropu, ali tako da neke od ključnih zajedničkih institucija te nove Europske unije bude izmešteno u London. Ovu ideju snažno će na terenu podržati sve britanske obaveštene diplomatske službe, a to može da znači samo jedno – oduzimanje dosadašnjih primata Nemačke nad zajednicom Ujedinjenih Evropljana. Srbija je takvim planom viđena iz četiri dela, regionom Vojvodine sa Novim Sadom, regionom Beograda sa Šumadijom, regionom Južne Srbije sa Nišom kao ekonomskim i kulturnim centrom, te regionom Zapadne Srbije sa Mačvom, Podrinjem i pograničnim delovima prema Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. I sve to pod uslovom da Srbija bez pogovora preda svoj suverenitet sadašnjoj administraciji u Briselu, a kasnije toj planiranoj federalnoj Evropskoj uniji. Na sve ovo, prva je reagovala zvanična Nemačka, ali preko neformalnog glasnogovornika, ministra privrede Roberta Habecka, koji je pozvao članice sadašnje Evropske unije da se ujedini kako se novim sankcijama prema Rusiji ne bi počela urušavati. Na otvaranju prolećnog sajma u Hanoveru, Habeck je rekao da je Evropa i dalje ogromno ekonomsko područje sa neverovatnom ekonomskom snagom i kada je ujedinjena, tu moć može da iskoristi, te pozvao na jedinstvo sadašnje članice Europske unije. Iz dužeg Habeckovog govora bilo je jasno da ovaj nemački ministar pre svega poziva svoju državu Nemačku da odbrani Europsku uniju kako znamo i povrati joj moć, ugled i dostojanstvo, jer joj preti ili raspad ili transformacija po volji Britanije i euroatlantskih militarista. Šta će Srbija i njen sadašnji vladajući režim učiniti povodom ovih mračnih prognoza i još mračnijih planova za Europsku uniju i Balkan? Ne treba zaboraviti da je ove godine, 9. juna, tačno 23 godine od kako je potpisan takozvani Kumanovski sporazum, zvanično vojno-tehnički sporazum Savezne republike Jugoslavije i NATO pakta, dokument koji danas važi kao dokaz da međunarodno pravo ima dva kraja. Sa jedne strane, njime je lako dokazati da je autonomna pokrajina Kosovo i Metohija i dalje deo države Srbije, a sa druge strane, također se može dokazati da je Savezna republika Jugoslavija potpisala neku vrstu kapitulacije, te da je autonomna pokrajina Kosovo i Metohija deo Srbije koji je samo privremeno pretvoren u međunarodni protektorat. Mada tako protivrečan, u njemu nema ni pomena o nekakvoj zasebnoj, etnički čistoj albanskoj državi. No, naknadnim diplomatskim akcijama iz Sjedinjenih Američkih Država Londona i Brisela uz pomoć lojalnih srpskih političkih klanova polako se tokom protekle 23 godine formirala paradržavna tvorevina koju danas jedan dobar deo sveta ne priznaje, a među njima i pet članica Europske unije. Ipak, i mnogi Albanci na Kosovu i Metohiji odlično razlikuju formu od suštine, tako na primjer kosovski politički analitičar Fisnik Halimi, svestan da Kosovo neće biti država, barem ne u polnom smislu te reči, više puta je u proteklom periodu upozorio albanske političare da se ne bave animiranjem drugih država da priznaju Kosovo, jer je dovoljno da to urade Srbija i Rusija. U tom smislu ih je pozvao da razgovaraju sa onima koji su stvarno nadležni, sa Srbijom, o čijoj se kući radi, sa Rusijom,
velikim srpskim saveznikom i zaštitnikom. Da bi Srbija razumela koliko je Vučićev režim nesposoban da iznese strategiju očuvanja kakve takve nezavisnosti i suverenosti, u ovom trenutku treba se vratiti upravo na sam dan potpisivanja pomenutog Kumanovskog sporazuma. Tada je u večernjem dnevniku Radio Televizije Srbije, odnosno RTS-a, emitovan kratak govor tadašnjeg predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića, gde između ostalog kaže: "Poštovani građani, agresija je završena, mir je nadvladao nasilje." Vojno-tehnički sporazum, ili skraćeno VTS, potpisan je 9. juna u 23 časa i 45 minuta. Sutradan je stupio na snagu. Sporazum su potpisali general pukovnik vojske Jugoslavije Svetozar Marjanović, zatim policijski general Obrad Stevanović i britanski general Michael Jackson. O kakvom miru i o čijem nasilju je govorio Slobodan Milošević? Podsećanja radi, da se ne zaboravi, treba reći da je od početka juna 1999. godine i u toku trajanja pregovora u Kumanovu, NATO avijacija je samo u zoni 3. armije bacila preko 1300 bombi razorne snage i 25 kontejnera kasetnih bombi. Bombardovali su 140 naseljenih mesta i više od 70 vojnih objekata i položaja vojske Jugoslavije. U kasno proleće 1999. godine, 10 dana nakon potpisivanja Kumanovskog sporazuma, više desetina vojnika nemačkog Bundeswehra u uniformama sa oznakom KFOR slavili su grleći se s Albancima. U Prizrenu je par dana kasnije nemački vojnik iz mitraljeza ispalio više od 400 metaka i njima ubio dvoje lokalnih Srba koji su prolazili pored njega starim automobilom. Bio je to prvi nemački vojnik koji upotrebio oružje izvan Nemačke posle Drugog svjetskog rata. Od tada pa sve do danas, Srbija je posebno nakon demontaže državne zajednice sa Crnom Gorom potpisala stotine dokumenata kojim je usvojila svaku vojnu tehničku omču koju je NATO pakt namenio. Trud koji sadašnji predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ulaže ne bi li se nekako dopao i NATO savezu, ali i da nekako ostane u ekonomsko-vojnom savezu sa Ruskom federacijom, providan je, nediplomatski, štetan i konačno opasan. Nikada, za proteklih 23 godine, nije bilo toliko važno kao danas pozvati se na pravo vojne i političke neutralnosti Srbije, upravo onako kako je to Austrija uradila kad je njen sadašnji kancelar Karl Nehammer, koji je u kratkom, vrlo kratkom razgovoru sa predsjednikom Putinom, došao do dogovora koji uglavnom znači sljedeće. Austrija je neutralna. Odlukom velikih sila nakon Drugog svjetskog rata, Austrija će plaćati ruske energente u rubljama. Austrija neće učestvovati ni na jednoj strani u ratnom sukobu u Ukrajini. Nažalost, mnoge akcije koje je tokom svoje desetogodišnje vladavine izvodio Aleksandar Vučić nisu bile ni nalik ovako jednostavnim diplomatskim rješenjima. Umjesto toga, radije je vodio separatne razgovore, razgovore na marginama raznih svjetskih foruma, a najčešće tajne razgovore kao što su bili oni sa još neosuđenim ratnim zločincem Hašimom Tačijem. Ne tako davno, u privatnom razgovoru sa osobom iz parijskih medija, ispovedao se bivši savjetnik Ibera Vedrina, Srbiji dobro poznatog francuskog ministra spoljnih poslova u vladi Lionela Jospena. Između ostalog, govorio je i o ratu na Kosovu te o Hašimu Tačiju zvani Zmija, pa je kazao i ovo: "Mi smo ti koji smo od te zmije napravili uzornog političara. Tačija je tada bio naš francuski, a Ramuš Haradinaj britanski čovjek." Istina je i to da su bili i američki i nemački prljavi igrači kad je to njihovim obaveštenim službama trebalo. Pomenuti Vedrinov savjetnik je čovjek koji je svojevremeno došao na genijalnu ideju da Francuska kontaktira Hašima Tačija u vrijeme kad se Aleksandar Vučić kao predsjednik Srbije spremao na svoj prvi odlazak na zvanični sastanak u Jelisejskoj palati. Posao kontaktiranja obavio je francuski obavještajac Arnaud Danjean, koji će ubrzo postati prijatelj sa Tačijem. Danjean je kasnije postao javnosti poznat. 2009. godine je izabran u Europskom parlamentu za predsjednika pododbora za bezbednost i odbranu pri odboru za spoljnu politiku. Ono što je manje poznato, to su njegove tajne misije iz 90. širom Balkana. Kad je Macron 17. jula 2018. godine konačno dočekao Vučića na zadnja vrata predsjedničke palate, milujući ga neposrednošću "Mon ami Alexander" i slično, nije ni sanjao da će već opisani francuski obavještajac Danjean sedeti na strani srpske delegacije, a preko puta svog tadašnjeg ministra spoljnih poslova Jean-Yves Le Driana. Nešto je Vučić ipak morao da zna, tajni sastanak sa Hašimom Tačijem bio je unapred pripremljen. Francuski list Le Monde kasnije je čak objavio i mapu podele Kosova,
koji su Tači i Vučić imali pred sobom i, kao što se kasnije već i videlo, pokušaj zamene takozvane Preševske doline za takozvano Severno Kosovo, u stvari stari Deževski zrez koji nikada do 60. godina prošlog veka i nije bio deo te autonomne oblasti. Stvar je propala i Vučić se povukao iz tog zamešetaljstva. Ne zauvek i ne sasvim. Naravno, sve na štetu Kumanovskog sporazuma koji je podrazumevao istorijsko pravo Srbije na Kosovo i Metohiju, te celokupno Ustavom Srbije zacrtanu državnu teritoriju. Kao i danas, i pre skoro 4 godine, Vučić je podržavan od strane raznih krojača mapa na Balkanu da podeli Kosovo s Albancima. Tako je i Le Monde objavio svoju analizu pod naslovom Ofanzivan plan za Kosovo, koji Sjedinjene Američke Države trebaju da podrže u vreme Trumpovog mandata u Beloj kući, gde autor bezočno konstatuje da bi zamena teritorija između Srbije i Kosova bilo mirno etničko čišćenje, ali bi bar donelo mir. Evropski savet za međunarodne odnose, organizacija o kojem se ne zna mnogo u srpskoj javnosti, već nekoliko godina ažurira plan o razmeni teritorija Srbije i Kosova. Ni danas, skoro na polovini 2022. godine, taj plan nije suspendovan, već je i proširen i dopunjen. Važno je znati da je i ova organizacija uzela sebi slobodu i pravo da, poput neke opet neformalne evropske vlade sa oko 160 uticajnih evropljana iz 27 zemalja, a njeni osnivači su bili Marti Ahtisaari, Joška Fischer, Karl Bildt, Javier Solana, bivši sadašnji premijeri i ministri spoljnih poslova, članovi vlada, generalni sekretari NATO-a. Europski savet za međunarodne odnose ima 7 svojih centara u kojima ima predstavništvo. Kad su se politički i geostrateški venčali, Aleksandar Vučić i albanski premijer Edi Rama pozvani su bili da gostuju svih 7 afilijenata. Od Pariza, Londona, Berlina, Madrida, Rima, Varšave i Sofije, ipak najzapaženiji je onaj koji se desio u Parizu, gde se skupo obratio lično George Soros, pa je New York Times pisao kako je ovaj starac jedva obratio pažnju na publiku, onaj deo u koji su sedeli srpski predsjednik i albanski premijer. Novi crtači mapa od početka rata u Ukrajini pronašli su originalan način da se opet bave svojom zločinačkom zabavom, tajnim diplomatskim kanalima, pregovaraju sa zainteresovanim stranama, Poljska i Nemačka o podeli Ukrajine, i to tako što će kroz humanitarne aktivnosti o navodnom spašavanju zemlje saveznika staviti pod evroatlantsku zaštitu ono što ostane od nje. Istovremeno, učestvuju u pripremama za nove pakete sankcija Ruskoj federaciji, koje je ovih dana stranim novinskim agencijama i dopisništvima stavila do znanja da ih čeka ukidanje akreditacije u slučaju širenja neprijateljske propagande. Takozvani centri geostrateškog promišljenja i delanja, poput pomenutog Evropskog saveta za međunarodne odnose, napravljeni su po modelu američkih organizacija vezanih za klubove lobista vojne industrije. Takođe, to su mesta gde se donose važne političke i strateške odluke. Ni Aleksandar Vučić, kao dojučerašnji mrzitelj svega evropskog i evroatlantskog, nije mogao a da ne učestvuje na panelu Evropskog saveta za međunarodne odnose pod nazivom Zapadni Balkan, Evropska unija i takmičenje velikih sila, da se diskretno sastao sa bivšim švedskim premijerom Karlom Bildtom, nekadašnjim administratorom Bosne i Hercegovine i ko-predsedavajućim Dejtonske mirovne konferencije, te poznatim srbomrscem i rusofobom koji je predsedavao ovom organizacijom. O čemu u ovom trenutku pričaju geostratezi iz takozvanog Evropskog saveta? Prema njihovim saopštenjima, autorskim tekstovima u svetskim medijima i slično, Srbija bi kao kandidat za Evropsku uniju mogla da se nađe u prvom, najlabavijem krugu kandidata, onom u kome će se veoma insistirati na vrednostima. Smatraju da su ambicije Srbije da se nađe u Evropskoj uniji 2025. godine umanjene su Makronovim istupanjima, koji je javno rekao da teško ide i sa 27 članica, kamoli sa 30 ili 32. Holandija, Nemačka, Francuska svi insistiraju na iskrenim i efikasnim potezima srpske vlade u smislu ispunjavanja obaveza u procesu pridruživanja. Nema nikakvih automatskih kriterijuma poput datuma koji jednom ishitreno dala Evropska komisija u još jednoj akciji ohrabrivanja budućih članica ili poturanja šargarepe pod nos u zavisnosti od interpretacije. Ukoliko plan neformalne svetske klike bude prihvaćen i Evropska unija postavi drugačije osnove svog budućeg razvoja od onih koje su do sada važile, dakle da vrate Britaniju u igru, proces pridruživanja bi mogao da potraje mnogo duže nego što se nada Vučić. Tako će srpski samodržac već u avgustu ove 2022. godine ostati bez ključnog argumenta za povlačenje nepopularnih poteza u zemlji. Njegov prijatelj Macron je rekao da nema daljeg širenja dok Evropska unija ne bude reformisana, zašto je potrebno prema njegovoj proceni 10 do 15 godina.
Ovo odlaganje procesa povećava neizvesnost u njegov ishod. Jedan od portparola zavereničke grupe svetske plutokratije u svom govoru na Univerzitetu Sorbona kazao je da je već dugo Evropa suviše slaba, suviše spora, suviše nedelatna, da Evropska unija u sadašnjem obliku nema budućnost. Neću da budem deo generacije mesečara, poručio i Macron u govoru pred Evropskim parlamentom, aluzija na knjigu Christophera Clarka pod nazivom Mesečari, kako je Evropa krenula u rat 1914. više od godinu dana pre nego što će početi rat u Ukrajini. Britanija sprema svoju novu invaziju na Balkan nakon povratka iz Brexita. To tvrdi Peter Ricketts, bivši šef Foreign Office-a i bivši britanski ambasador u Francuskoj, koji naravno podržava ideju komadanja Srbije, federalizaciju Evropske unije, marginalizaciju Brisela i Berlina, zahvalnost Parizu i povratak najvažnijih institucija neke nove buduće Evropske unije u London, jer kako je slikovito objasnio, odsustvo Velike Britanije iz Evropske unije oduzima svu energiju političarima u Londonu i umanjuje britansku ulogu u Vašingtonu i u svetu. Sa druge strane, vlada Austrije se nikako ne slaže sa idejama za reformu Evropske unije. Ključne političke snage u Beču su za veću decentralizaciju, odnosno za veći prostor odlučivanja na nacionalnom nivou. U tome je bliža zemljama poput Mađarske i Poljske, čija vizija Evropske unije je veoma različita od Francuske. Mađarski predsjednik Viktor Orban ne želi da Francuska vodi Evropsku uniju. U intervju koji je dao nemačkom magazinu Bild, poručio je Nemcima da budu na oprezu od francuskog koncepta, koji znači francusko vojstvo u Evropi plaćeno nemačkim novcem. Za Orbana je Macron outsider, dok je njegova partija deo konzervativne demohrišćanske Evropske narodne partije, koja ima većinu u Evropskom parlamentu. Konačno, Srbija mora da se upita šta će i kako činiti nakon Vučićevog pada, jer sam neće moći da podnese ostavku i kad bi se odlučio na takav čin. Očigledno je da je ucenjen iz polja i iznutra, mrežom poverenika sa ružnim biografijama, s polja jer je ušao u globalističku sektu kojemu izdaju neće oprostiti. Može li Srbija da se spase posljedica njegovih iznuđenih i neiznuđenih odluka? Od slobodne Evrope nakon rušenja nacističkog režima u Nemačkoj do sumraka zarobljenog uma u sumrak birokratije Europske unije i slavljenje nacizma u Ukrajini protekao je jedan prosječan ljudski vek. Na kraju tog veka strah je pobedio hrabrost, a podaništvo, laži i zarobljeni um postali su obavezni standard pokorene Evrope kojom danas vlada američki neofašizam, pa čak i izvorni nacizam. Kad se Amerika oslobodi vlastitog zla u svojoj kući i svet će izgledati bolje, ali to danas izgleda kao utopija, daleki i teško stvariv je epilog svetske drame na početku trećeg milenijuma. Francuski predsjednik Charles de Gaulle je 1966. godine po kratkom postupku odbio dalju saradnju sa ondašnjim NATO paktom i tražio od tadašnjeg američkog predsjednika Lyndona Johnsona da ukloni američke snage iz Francuske kako bi povratio suverenitet na svojom teritorijom. De Gaulle je izašao iz zajedničke komande NATO-a i povukao francuske vojnike iz ove vojne organizacije u kojoj se Francuska vratila tek 43 godine kasnije odlukom predsjednika Nicolas Sarkozy-a. Objavio Nikola Vlahović, magazin Tabloid.